Koje vlast, a ko opozicija u ovom trenutku nije potpuno jasno. Jasno je da Save za bolju budućnost, kao dio parlamentarne većine, pokušava biti opozicija i to iz pozicije vlasti. Dok traju politička prepucavanja, iz SDP-a i DF-a jasna poruka da najviše ispaštaju građani. Reformski zakoni će sasvim izvjesno pričakati jer zbog sitno stranačkih interesa na prošloj sjednici federalnog parlamenta nije usvojeni dnevni red. Tako zastupnici SBB-a uopšte nisu glasali jer im umjesto reformskih zakona glavni cilj na dnevni red staviti njima bitne tačke. To su upravljačka tijela u razvojnoj banci, federalnoj radioteleviziji i policijskom nezavisnom odboru umjesto, na primjer, pitanja vodosnabdjevanja. Blokiranje rada federalnog parlamenta nije novost. To je već viđeno od HDZ-a BiH stranke, čiji lider Dragan Čović ne krije iznimne veze sa Fahrudinom Radončićem. HDZ BiH je i ranije blokirao reformske zakone poput zakona o piju i to zbog kladionica. Kriza je krenula prije više od godinu dana kada federalni parlament po prvi put u svoj istoriji četiri mjeseca nije održao sjednicu. A, mi tako rijetko održavamo sjednice u proteklih pola godine da se to svede od na jednom u dva mjeseca, što je potpuna sramota. Aspiracijama SBB-a priključuje se i HDZ-BIH, koji nikada nije ni krio da, recimo, federalnu radioteleviziju želi staviti pod svoju kontrolu.